Osmi novogodišnji sajam lokalnih proizvoda opravdao je očekivanja kako organizatora, izlagača, tako i posjetilaca, kaže Marko Peručica, šef kabineta predsjednika opštine. Uprkos pandemiji koronavirusa, u dvorani sportskog centra tokom tri dana preko 100 poljoprivrednih proizvođača, uglavnom iz Nikšića, predstavilo je domaće i ručno rađene proizvode i umjetnine. Kao organizator moram da istaknem zadovoljstvo da je postignut onaj cilj koji smo i željeli. A cilj nam je bio zadovoljstvo samih izlagača svojom prodajom i velika posjećenost naših građana sajma. Imali smo ograničenje zbog samoj organizaciji, zbog propisanih mjera Instituta za javno zdravlje. Uspjeli smo, uprkos tim mjerama, da organizujemo u ovom formatu sajam, jer znamo da je prošle godine organizacija sajma bila u online formatu i to nas čini još ponosnim da je ovaj sajam uspio da se vrati u onom formatu kako je zamišljen. I ove godine izlagači su izdvojili dio proizvoda za 10 socijalno najugroženijih porodica iz Nikšića, čime je sajam opravdao i humanitarni karakter. Kao što smo i najavili, osmi novogodišnji sajam lokalnih proizvoda ima i tu humanu dimenziju. Ovu priliku koristim prije svega da se zahvalim svim izlagačima koji su donirali svoje proizvode za 10 socijalno ugroženih porodica iz našeg grada, a posebno da se zahvalim društveno odgovornim kompanijama iz našeg grada, Mesnoj industriji Goranović, Mljekarama Srna i Nika, DO Miniko Miljanić, Pekari svaki dan i DO Popović Kličevo, koji su iz asortimana svojih proizvoda donirali određenu količinu koja će biti uručena tim porodicama. Podsjetimo, organizator sajma je opština Nikšić s podršku resornog ministarstva, mreže za ruralni razvoj, nacionalne i lokalne turističke organizacije Tehnopolisa i sportskog centra, dok je Trebinje grad partner.